Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jesenica za sredu 13. april. Moje ime je Svetlana Savić. Opštinska izborna komisija opštine Smederevska Palanka podelila je uverenje o dodeli mandata za odbornike Skupštine opštine u novom sazivu lokalnog parlamenta. U prostorijama Srpske napredne stranke uverenja su podeljena budućim odbornicima koji će u ovom sazivu predstavljati Srpsku naprednu stranku u lokalnom parlamentu. Nakon lokalnih izbora koji su održani 3. aprila, od ukupno 49 odbornika, koliko broji saziv Skupštine opštine, 34 odbornika su iz Srpske napredne stranke. 4 mandata imaju Ujedinjeni za pobedu Palanke, 4 mandata Socijalistička partija Srbije, 4 mandata Koalicija Narodne stranke i Pokret slobodnih građana, 2 mandata Zdrava Srbija i 1 grupa građana Most Dušica Savić. Tim povodom poverenik opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Smederevskoj Palanci, prvi na listi Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, Nikola Vučen je rekao, zajedno smo učestvovali u velikoj pobedi, zajedno nastavljamo dalje da gradimo još bolju budućnost za sve naše građane, zajedno možemo sve. Mobilna jedinica Doma zdravlja Smederevska Palanka nastavlja sa preventivnim akcijama. U petak 15. aprila u centru grada biće organizovana akcija Proveri svoje rizike, kontroliši svoje zdravlje. Iz ove zdravstvene ustanove pozivaju građane da iskoriste priliku da prokontrolišu krvni pritisak, šećer u krvi, ali da se posavetuju sa zdravstvenim radnicima u vezi sa zdravstvenim problemima. U petak 15. aprila od 10 do 12 časova, znači u glavnoj ulici, mislim da će biti negde kod fontane, naša mobilna jedinica, punkt, znači sa 3 patronažne sestre koje će prekontrolisati krvni pritisak, šećer pacijentima, znači ko bude bio raspoložen za merenje i u slučaju nekih patoloških vrednosti uputiti lekar. Pa pozivamo građane da se odazovu u toj akciji. Kažete mi, to je ono što može da se uradi na terenu i kakav je zapravo odziv naših sugrađana za takve akcije? Do sada je već organizovano 2 puta taj mobilni štand konkretno i pokazalo se veoma dobrim i upućeni su pacijenti gde treba dalje. Takođe je bio niz akcija preventnih pregleda što u Domu zdravlja, što u opštoj bolnici Stefan Visoki, znači bila je saradnja, radio se ultrazvuk abdomena, ultrazvuk štitne žlezde i viđeno je puno znači promjena koje su detektovane, da kažemo maltene preventivno i sada će biti lečene. Ono što moram da vas pitam, kada govorimo o ovoj akciji koja će biti organizovana u petak i tu je u pitanju merenje krvnog pritiska, nivoa šećera u krvi, da kažemo koje su zapravo to i vrednosti koje su normalne, a kada treba reagovati? Pa ja stao za hipertenziju, po ko zna koji put pričamo sprema Svetskoj zdravstvenoj organizaciji ciljne vrednosti krvnog pritiska su i dalje 130 sa 80, znači do tih vrednosti, posle toga imamo granično visoke i preko vrednosti od 160 sa 100 mm živinog stuba smatramo hipertenzijom, a što se tiče šećera u krvi koji će također biti meren na terenu, to su vrednosti do 6,1 mereno našte glikemije. Dakle, ukoliko dođe do odstupanja ovih vrednosti... Jeste, patronažne sestre će obaviti razgovor sa pacijentom i preporučiti da se jave kod izabranog lekara. E sad, ono što moram da vas pitam, nekako ovih dana imamo te drastične promene vremena, hladno, toplo, jutarnje temperature su u minusu čak bile, pa imamo vrednosti oko 20 stepeni. Koliko zapravo sve to deluje na naš zdravstveni sistem, na povišen, snižen krvni pritisak, nekako čini mi se vezana je tema, pa možda će eto i neki zbog toga i doći. Pa juče baš bila karakteristika velike, odnosno drastična razlika vazdušnog krvnog pritiska i uticalo je te kako juče smo bili onako inertni, pospani, serotonin u krvi je porastao, pa smo osjećali čak i glavobolje poput migrene, pritisak je rastao, znači krvni sudovi, odnosno barometri u krvnim, baroreceptori u krvnim sudovima su reagovali tako što su vazokonstriktovali te krvne sudove, odnosno skupljali i došlo je do porasta krvnog pritiska, tako da ovih dana, znači svjedoci smo da je nestalno vreme i ponavljaće se, znači dokle god se ne bude ustalila temperatura i vrednost vazdušnog pritiska, hroničari, hipertoničari, naročito asmatičari će se povećano javljati svojim izabranim lekarima. Epidemijska situacija u Srbiji je stabilna, ali virus i dalje cirkuliše. U COVID ambulanti Doma zdravlja Smederevska Palanka tokom jučerašnjeg dana ukupno je obavljeno 67 pregleda, 27 prvih i 40 kontrolnih. Testirano je 39 odraslih osoba, 3 pacijenta su imala pozitivan nalaz. Od 2 PCR testa nijedan nije pokazao pozitivnost na virus COVID-19. U dečjem i školskom dispanzeru testirano je 6 dece, 2 su bila pozitivna. Ukupno 5 novo obolelih od koronavirusa.
a u opštoj bolnici Stefan Visoki na lečenju zbog koronavirusa nalazi se 5 pacijenata i svi su smešteni u COVID-1 jedinici. Tokom jučerašnjeg dana obavljen je jedan otpust i nije bilo prijema. U COVID ambulanti pri infektivnom odeljenju bilo je 17 pregleda, 10 prvih i 7 kontrolnih. Od testiranih 45 pacijenata nije bilo pozitivnih na koronavirus. Institut za transfuziju krvi Srbije i Palanački crveni krst organizuju sutra 14. aprila akciju dobrovoljnog davanja krvi. Autobus instituta bit će parkiran u pešačkoj zoni u centru grada od 10 do 16 časova. Osnovna škola Heroj Radmila Šišković je nakon pauze zbog pandemije koronavirusa početkom nedelja, a povodom dana ove obrazovne ustanove, ugostila nastavnike i učenike iz Škofje Loke iz Slovenije. Za 16 učenika i 3 nastavnika iz Povradinske škole Ivan Grohar priređene su brojne aktivnosti, a danas je gosti iz Slovenije i predstavnike osnovne škole Heroj Radmila Šišković u svom kabinetu primio Nikola Vučen, predsednik opštine Smederevska Palanka. Opštinu Smederevska Palanka posetila je delegacija iz Slovenije, tačnije iz osnovne škole Ivana Grohar i Škofja Loke. Sa nama su učenici i nastavnici iz ove obrazovne ustanove. Recite mi koliko je značajna ova poseta za samu opštinu Smederevska Palanka i da li se planira uspostavljanje još bolje saradnje između Škofja Loke i Smederevske Palanke? Svakako da je ovo jedno dugogodišnje tradicionalno prijateljstvo između dva grada, između Smederevske Palanke i Škofje Loke. To prijateljstvo je već, da kažem, dugogodišnje, traje od 70 i neke godine, obzirom da svi vrlo dobro znamo da Ivan Grohar, neko ko je pokrenuo prosto celu tu priču vezanu i za Groharevu koloniju koja se odvijala u samoj Škofje Loki, a ujedno su posjećivali i opštinu Smederevska Palanka. Tako da velika je čast naravno ugostiti ove naše drugare iz Slovenije, mališane, mislim konkretno na decu koja su došla u posetu opštine Smederevska Palanka i njihovim vršnjacima u Smederevskoj Palanci. I ovo je jedna dobra stvar iz prostog razloga što ovakva prijateljstva koje oni danas ostvaruju su prijateljstva za čitav život. Tako da mislim da će sigurno opština Smederevska Palanka u narednom periodu, kao i ovih godinu nazad, obzirom da smo imali koronu 2-3 godinu nazad, pa se nismo odazivali pozivima sa njihove strane, sigurno ove godine otići kao delegacija i posjetiti opštinu Škofja Loka. Kao što možete da vidite, njihovi predstavnici škole i samo grada su danas kod nas, zadovoljni su posjetom, a svakako kažem, to je jedno dugogodišnje prijateljstvo koje se dugo godina neguje i siguran sam da će u narednom periodu naša saradnja biti još bolja. Mi smo ovdje prvi put i utisci su sjajni, sve je super, ljudi, hrana, sve, tako da šteta zbog idemo danas kući, jer moramo zarad obaveznosti, tako da sve je super, super. Evo, predsjednik opštine Smederevska Palanka vas je danas dočekao ovdje u svom kabinetu. Pričali ste, pa kakva će biti saradnja i da li će biti nastavljena saradnja između vašeg grada i našeg? Ja, kako smo pričali, ćemo nadaljevati ovo sudjelovanje. Možda i ljetos stiže vaš građan načelnik u Škofju Loku. Tako, i on je muzičar kao ja, tako da možda nećemo nešto da sviramo. Tako da ja se nadam da ćemo ohranjati ove stike. Na nedavno održanom republičkom takmičenju iz fizike u Kraljevu učenica osnovne škole Heroj Ivan Muker Mija Jovanović osvojile drugu nagradu. Konkurencija je bila velika i među 277 učenika 6. razreda Mija je postigla izuzetan uspjeh. Utisci su izuzetno pozitivni, znači kreće se od opštinskog takmičenja, naravno školsko, opštinsko, regionalno, na svim nivoima je Mija bila prva, na republičkom je osvojila drugu nagradu, u celoj državi naravno, bilo je 277 šestaka, organizacija je bila odlična, zadovoljni smo. Zadaci su bili teški, ali dobro, to su izuzetna deca koja su stigla dotle, tako da stvarno smo puni pozitivnih utisaka. Evo, učenice šestog razreda, tada se deca zapravo i prvi put susreću sa fizikom kao predmetom. Koje to oblasti koje se uče i koje su na takmičenjima?
To su oblasti koje radimo u školi plus neka relativna brzina koju ne radi, znači opširnije je. Ima gradiva koje se ne radi u redovnoj nastavi. Vežbali smo, radili smo, tako da je uspeh došao. Evo, Mija je, rekli ste, na tim prvim nivoima takmičenja bila prva, u Republici je druga. Svakako veliki uspeh, ali Mija, pored fizike, je izuzetna i u drugim predmetima. Jeste. Hoćete vi da kažete? Hoću. Mija je već sad plasirana na još dva republička koje je očekuju. Bavi se glumom izuzetno, bavi se šahom, isto je fenomenalna. Još da napomenem da je posle takmičenja iz fizike imala pola sata pauze, pa je išla na regionalno iz srpskog jezika, gde je osvojila treći rang. Sutradan je imala regionalno iz tehnike i bilo je opštinsko iz biologije, na koje nažalost nije mogla da stigne zbog takve organizacije takmičenja. Preklapala su se, ali znači svestrana, izuzetna, vredna. I sad da ćemo malo Miju da pitamo. Mija, veliki uspjeh je svakako za tebe. Prvi put se susretala i susrela sa fizikom i evo, da čujemo tvoje utiske uopšte, zašto si se opredelila za fiziku i za ostala takmičenja na kojima postižeš izuzetne rezultate. Pa meni je fizika još na početku 6. razreda privukla pažnju, onda sam se odlučila da želim da idem na takmičenje i eto, na kraju je bilo tako. Dobro, kako su izgledale te pripreme? Teško su zadaci bili teški? Pa, kako izgledalo sam taj test koji si radila? Pa ja sam se s nastavnicom pripremala od samog početka, dosta smo se pripremale. Test na republičkom bio naravno najteži od svih i zadaci nisu bili baš laki. Dobro, i koliko je zadataka bilo, koliko ste imali vremena da uradite, kakve, čuli smo, 277 učenika, dosta đaka je bilo na ovom takmičenju? Pa imali smo 5 zadataka, radili smo ih 3 sata na republičkom. Dobro, i pretpostavljam da kada ste saznali rezultate? Bila sam presrećena. Bila si presrećena i dobro, veliki uspjeh za tebe svakako i što se fizike tiče. Pretpostavljam da ćeš nastaviti da ideš na takmičenje iz fizike i ostalih predmeta. Koji su još to predmete? Evo, čuli smo nešto. Šta je u planu za dalje? U planu za dalje je da idem na republičko takmičenje iz matematike i na republičko takmičenje iz tehnike i tehnologije. Zaboravila sam matematiku, da. Dobro, evo, to je nekako matematika, fizika, to su predmeti koji su i preklapaju se i tebi vjerovatno idu ti prirodni predmeti, pretpostavljam. Da. I zadovoljna si, je li tako? Jesam, da. Iskreno, najveći problem je kad se takmičenja preklapaju, ali dobro, to je zbog organizacije uvijek tako. Rok za prijavu učenika u specijalizovano odeljenje gimnazije i umetničkih škola produžen je za nedelju dana i trajeće do 15. aprila. U specijalizovanim odeljenjima mesta ima za 5002 talentovana učenika, a do sada se prijavilo 6855 kandidata za polaganje prijemnog ispita. U Ministarstvu prosvete, nauke i tehnološkog razvoja kažu da će roditelji i drugi zakonski zastupnici do 15. aprila moći da prijave učenike samo u srednjim školama u kojima se polažu prijemni ispiti. Elektronskim putem preko portala Moja srednja škola prijave za polaganje prijemnog su završene 7. aprila. Pratite vesti televizije Jasenica. U 4 od 6 oblasti reforme javne uprave Srbije postigla dobre rezultate. Najveći napredak postignut je u oblasti pružanja usluga i elektronske uprave, dok ima i oblasti na kojima još mora da se radi. To pokazuje poslednji izveštaj Sigme, inicijative koju sprovode Organizacija za ekonomsku saradnju i razvoj i Evropska unija. Ona zapravo proverava dokle se stiglo sa reformom javne uprave koju godinama sprovodimo s pomoć Evropske unije. U posljednjem izveštaju Sigma je dala dobre ocene, ali ukazala na slabe tačke reforme. Reforma javne uprave jedan je od zadataka na putu Srbije ka Evropskoj uniji. Teži se upravi koja zapošljava profesionalce na osnovu njihovih znanja, veština i kompetencija, a ne na osnovu drugih kriterijuma. U tom procesu imamo dugogodišnju finansijsku i svaku drugu podršku Evropske unije, ali i Sigmu, koja proverava kako nam ide. Posle 5 godina nedavno je objavila novi izveštaj. On pokazuje ono što Evropska komisija zove da je Srbija moderately prepared, znači umereno spremna za članstvo u Evropskoj uniji u oblasti javne uprave. Šta to znači, na kratko rečeno? To znači da je stanje, da kažem, solidno, ali da još uvijek mnogo toga ima da se uradi
da bi administracija stvarno bila spremna na članstvo u Europskoj uniji i naravno i da bi građani i preduzeća bili sa tim stanjem zadovoljni. Ako pogledamo malo rezultate u pojedinim oblastima, Srbija je napravila najveći napredak u oblasti pružanja usluga i elektronske uprave. Evropska unija insistira na modernizaciji i digitalizaciji, profesionalizaciji javne uprave. Upravljanje ljudskim resursima slaba je tačka reforme, ocenjuje Sigma. Tu je najveći problem u tome što je većina najviših menadžera u državnoj upravi, najviših rukovodioca, praktično stalno u položaju vršioca dužnosti. Znači, nemate na tim položajima ljude koji su izabrani po propisanoj proceduri i postavljeni na položaj za trajanje jednog mandata. To je veliki problem, pa na primjer to da je broj prijavljenih kandidata za pojedina radna mesta u državnoj službi relativno nizak. Znači, ima jakih tački, ima slabih tački, sve u svemu situacija je solidna, ali još je veliki manevarski prostor za poboljšanje. Srbija se u odnosu na prethodni izveštaj izdigla iznad proseka u regionu i u upravljanju javnim finansijama. Sigma posebno ističe napredak državne revizorske institucije. Državna revizorska institucija u Srbiji je jedna profesionalna institucija koja ima po zakonodavstvu i u praksi relativno visoki stepen nezavisnosti. I ono što je zanimljivo, njene se preporuke poštuju. Znači, velika većina, praktično sve njene preporuke su ispoštovane u tom smislu da institucije u kojima DRI radi svoje revizije, da postupaju po preporukama državne revizorske institucije. To je jedno ovako ostrvo odličnosti, da tako kažem, u sistemu javne uprave u Srbiji. Za 10 godina državnu revizorsku instituciju Evropska unija poduprla je sa 2 miliona evra. U kompletnu reformu javne uprave iz evropske kase slilo se 200 miliona evra, a postoji direktna budžetska podrška koja se Srbiji od 2016. godine sukcesivno uplaćuje. Izveštaj Sigme ulazi u godišnji izveštaj Evropske komisije o napretku. U Kulturnom centru u Smederevskoj Palanci UNICEF Srbije organizovao događaj posvećen mentalnom zdravlju mladih, u čemu su Prijatelji dece Srbije operativni partner. Prikazan je dokumentarni film Povezivanje tačkica o veoma aktualnoj temi mentalnom zdravlju mladih, a koji je otvorio globalnu diskusiju o mentalnom zdravlju mladih, koji su glavni akteri ovog dokumentarca. Svoj osvrt na ovu temu dala je Jan-Marie Alves Ćurčić, novinarka koja se bavi zagovaranjem za mentalno zdravlje mladih i osoba koja ima lično iskustvo. Zovem se Ksenija Mihajlova, ja radim u UNICEF-u kao saradnica za uključivanje mladih u društvo i danas došli smo u Smederevsku Palanku da predstavimo jedan kanadski film Povezivanje tačkica o mentalnom zdravlju mladih širom sveta. To je mnogo važna tema i za sad mentalno zdravlje je jedan od prioriteta UNICEF-a. Mentalno zdravlje jeste problem, a adolescencija je mnogo težak period pod bilo kojim okolnostima, a u svetu i u Srbiji i širom sveta zbog COVID-a situacija je postala gore i imamo jedno istraživanje kroz U-Report anketu koje pokazuje da trećina mladih u Srbiji, to je 37%, ne znaju gde mogu da idu, gde mogu da tražu pomoć i to je veliki problem. To znači da skoro svaka treća osoba neće dobiti adekvatnu podršku ako joj treba i nažalost to može da ima loše posljedice. I ukoliko se ne poboljšava situacija, ukoliko se ne podižemo svest o mentalnom zdravlju, o tome zašto je važno da pričamo o tome, zašto važno je da tražimo pomoć, možemo da dođemo u situaciju kad mladi u Srbiji ne tražu pomoć. S ovim filmom koliko ste obišli, šta planirate sve da obiđete i kako ljudi reaguju?
Ovaj kanadski film je deo UNICEF-ove kampanje Iz mog ugla. Ova kampanja je bila započena u oktobru prošle godine, kad smo prvo predstavili ovaj film u kinotecu u Beogradu. UNICEF planira da predstavi ovaj film u 10 lokalnih zajednicama tokom aprila ove godine i Smederevska Palanka je prvi grad na našoj listi. Mislim da to je dobra prilika da širimo našu priču u svim delovima Srbije, zato što imamo pozitivno mišljenje mladih o filmu i pozitivno mišljenje roditelja i nastavnika i mlade osobe i odraslih, i mislim da za sve nas ovaj film je dobra prilika da počnemo neki razgovor o mentalnom zdravlju. Danas sam ovde da podelim sa vama svoju ličnu priču i negde podelim to iskustvo koje je meni svakako promenilo život, ali me je danas upravo stavilo pred vas. Kada govorim o svom iskustvu narušenog mentalnog zdravlja, govorim o depresiji koja se nalazila iza osmeha i glasnog super sam i nije mi ništa. Govorim o usamljenosti i preplavljujućim osjećanjima zbog kojih sam se osjećala pogrešno i previše. Govorim o nerazumevanju na koje sam nailazila i sve daljem bežanju od same sebe. Zatim dolazim do potpunog mraka i ne čujem vapaja za pomoć jer sam bila uverena da me niko ne može čuti. Posramljena i izgubljena. Niko ne može da zna šta se dešava sa mnom i više ne postoji način da mi se pomogne. Govorim o gubitku sobstvenog bića, nepovratnom i razarajućem. Ne znam da li ikad postane lakše, ne znam i da li uopšte moguće govoriti o tome na neki lagodan način, ali ono u šta sam sigurna jeste da je upravo to iskustvo doprinjelo da danas razumem zašto je važno započeti ovaj razgovor. Prvi ansambl Centra za kulturu Masuka iz Velike Plane premijerno će izvesti predstavu Mrešćenje Šarana po tekstu Aleksandra Popovića u režiji Dejana Cicmilovića. Premijera je zakazana za petak, 15. april, sa početkom u 20 časova na velikoj sceni Centra za kulturu Masuka. Iz sporta, organizacija Atletskog saveza Centralne Srbije Atletskog kluba Kruševac održano je prvo kolo prolećne lige za atletske škole, mlađe i starije pionire, odnosno pionirke, kao i miting za mlađe i starije juniore i juniorke. Atletski klub Jasenica predstavljalo je 44 takmičara u svim kategorijama i ukupno su osvojili 34 medalje u pojedinačnoj konkurenciji, 12 zlatnih, 11 srebrnih i 11 bronzanih. Osvojena je zlatna medalja u štafeti 4x100 metara u konkurenciji 4 ekipe u kategoriji starijih pionirki. Planinarsko orijentiring sportski klub Jasenica i Smederevske Palanke organizuje prvi memorijal Tatjane Ljubisavljević u orijentiringu, a takmičenje je bilo i redovno peto kolo Lige Srbije u ovom sportu. U konkurenciji više od 200 orijentiraca iz 19 klubova i u 26 kategorija, takmičari orijentiring kluba Jasenica postigli su veoma dobre rezultate. Osvojeno je 18 medalja, 5 zlatnih, 6 srebrnih i 7 bronzanih. Pa na Kudriškom jezeru, po lepom vremenu, sa dobrim stazama, sa velikim brojem takmičara, održan je prvi memorijal Tanje Ljubisavljević, a istovremeno i peto kolo orijentiring Lige Srbije na srednjoj distanci. Bilo je veliki broj takmičara, preko 250, odazvali su se kako zbog dobre staze, a tako i zbog ovog memorijala koji je održan, jer Tanja Ljubisavljević je to svojim radom i zaslužila. Pre proglašenja pobednika podeljene su posthumno. Orijentiring savez Srbije je dodelio zlatan kompas Tanji Ljubisavljević, koju je primio njen suprug Radovan Marković, a ga predoga je predsjednik saveza Dobrica Jelić. Također i MIG iz orijentiring kluba Jasenica smo pripremili jednu plaketu sa likom Tanje Ljubisavljević koju smo predali njenom suprugu. Prvi put da smo bili kompletni, osim oni koji su bili u organizacionom timu, su se takmičili i par takmiča koji su bili zbog bolesti ili zbog opravdanosti nisu mogli da prisustvuju, tako da je naša ekipa, kažem, prvi put bila, da kažemo, kompletna.
i postigli su dobre rezultate, možda malo zbog domaćeg terena, možda malo i zbog toga da se pokažu, tako da smo mi uspjeli, imali smo 5 prvih mesta, 6 drugih mesta i 7 trećih mesta, znači ukupno 18 medalja za naš klub. Moram da kažem da na zlatnu medalju je osvojio ponovo Miloš, koji je tek početnik, međutim on je izvanredan talenat i ubedljivo je pobedio sve svoje protivnike koji su mnogo iskusni i tako dalje. Odlične rezultate postigao je brat i sestra Talijan u elitnoj kategoriji, Jovana je bila četvrta, a Nikola peti. To je veliki uspjeh. Također imali smo i dobre rezultate kod ovih mladih takmičara, gdje su osvojili svoje, neki su osvojili svoje prve medalje, kao što je bila Anastazija Papić u Open kategoriji, a to je nje prvo zvanično takmičenje i prva zvanična medalja. Tako da, kažem, sve u svemu bilo je stvarno lepo, lepo je vreme. Jezero Kudrić je ugostilo sve takmičare po popularnoj ceni, imali su ručak za 300 dinara i ja se zahvaljujem hotelu Jezero koji je pružilo i sve lepe ugodnosti. Svi takmičari su zadovoljni i sa stazom, i sa uslugom, i sa ambijentom koji su doživjeli na Kudričkom jezeru. I prognoza vremena, sutra sunčano i toplo, maksimalna temperatura oko 20 stepeni, u petak još toplije, ali uz povećanje oblačnosti, maksimalna temperatura biće do 24 stepena. Za vikend oblačenje i zahlađenje uz uslove za kišu, maksimalna temperatura u subotu do 14, u nedjelju u daljem padu. U ponedjeljak veoma hladno, maksimalna temperatura oko 10 stepeni. Od utorka postepena stabilizacija vremena i porast temperature. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve u vestima televizije Jesenica. Hvala na pažnji, ostanite uz naš program.